Mišljenje Evropske i Venecijanske komisije o tužilačkim zakonima treba da slijedimo, kaže pregovaračica sa Evropskom unijom Zorka Kordić. Priznaje ipak da su reforme u tužilaštvu neophodne ukoliko želimo da napredujemo u oblasti vladavine prava. Zato poziva na dijalog ključnih dijelova vlasti. Sve tri grane vlasti, dakle i vlada, i parlament, i pravosuđe koji jednim zajedničkim naporima treba da doprinesu suštinskim reformama ovdje. Dakle, to je ono što je očekivanje s jedne strane, a sa druge da u tom tako važnom konsultativnom procesu aktivan sudionik bude Evropska komisija, naravno Venecijanska komisija, čija mišljenja, sugestije treba da slijedimo jer su u pitanju najbolji međunarodni i evropski principi i standardi u ovom polju. A to je ujedno i opredjeljenje Crne Gore i negdje i obaveza koja proističe iz našeg pregovaračkog okvira sa Evropskom unijom. Kordić kaže i da je Crna Gora suštinski predvodnik EU procesa zato što je otvorila sva pregovaračka poglavlja i ima punu usklađenost sa unutrašnjom i spoljnom politikom Evropske unije. Nova metodologija pregovora je, dodaje, šansa za brži napredak. Zalažemo se da se zaista održi jedna politička međuvladina konferencija gdje bi Crna Gora mogla da govori i o svom dosadašnjem uspjehu i o izazovima i o nekoj viziji za naredne godine. Dakle, to je ono što je najvažnije u okviru nove metodologije za Crnu Goru. Glavna pregovaračica sa EU zaključuje da je aktuelno predsjedavanje Portugala i naredno Slovenije prilika da se u fokus Evropske unije vrati pitanje proširenja kako bi se Crna Gora što prije i suštinski pridružila evropskoj porodici.